više. Umesto iza zatvorskih rešetaka, do sada je više od 1000 osuđenika za lakše krivična dela dobilo mogućnost da kaznu odsluži i na druge načine kroz rad u javnom interesu. Stručnjaci poručuju da osim rasterećenja zatvora, ta metoda izdržavanja kazne pruža mnogi pogodnosti. Za gotovo 6 godina od kada se primjenjuje ta alternativna metoda, sudovi su izrekli 1146 kazni. Očuvanje ljudskog dostojanstva radom i doprinosom društvu. To je jedna od svrha izricanja kazne rada u javnom interesu. Namenjena je pre svega ljudima koji zbog prekršaja na kratko dospeju u zatvor, a prethodno nisu kršili zakon. Zatvor nije samo običan boravak iza rešetaka, objašnjavaju nadležni. To povlači sa sobom kazna zatvora, prvo, viktimizaciju tih lica od strane sredine koji ih na taj način proglašavaju za lica koji imaju zatvoreničku prošlost. Zatim, država Srbija jako velika sredstva odvaja za ta lica. Prošle godine je bilo 10.000 zatvorskih dana samo po osnovu prekršaja, što kada računate puta zatvorski dan dođe do jedne vrlo ozbiljne sume novca koja je odvojena za to. Osuđenici najčešće kaznu služe radeći u javnim i komunalnim preduzećima i ustanovama kulture. Uvek pratimo negdje koju stručnu spremu imaju. Ako su, recimo, obrazovani i imaju tehnička znanja, mogu da rade i na poslovima tehničke realizacije predstava, na poslovima kurirskim, rekvizitera, dakle scenskih radnika. Uglavnom su to poslovi vezani za realizaciju pozorišnih programa i obično se dešavaju u popodnevnim i večernjim satima, što njima izuzetno odgovara jer su zaposleni. Kazne rada u javnom interesu sprovode se u samo 7 gradova u kojima postoje kancelarije poverenika. To nije dovoljno, kažu upravi za izvršenje krivičnih sankcija i najavljuju otvaranje još 7 kancelarija. Prosto na taj način se i pravda čini dostupnom svim građanima zemlje, jer, na primjer, sad neko ko živi u Beogradu može da dobije kaznu rada u javnom interesu, a neko ko živi u Čačku, gde nema još otvorene kancelarije, ne može, što prosto građane dovodi u jedan neravnopravni položaj. Na rad u javnom interesu ne mogu da računaju osuđeni za ubistva i druga teška krivična dela, već samo oni koji odgovaraju za dela za koje je zaprećena novčana kazna ili zatvor do 3 godine.